Pokušava Conić, ne ipak. Lopta na levoj strani za Pavlovića, Pavlović. Lazić, udarac Lazića, o kakva bomba Lazića, prečka! Koliko sreće sada za fudbalere Dubočice. Conić, ponovo Lazić, namešta se, evo lopte za Pavlovića, Pavlović pored gola. Radić, lopta Pavlovića, šta je sada promašio Nenad Simić. Pokušavaju gosti Đorđević. I 1:0. Marko Đorđević, zaspala odbrana ekipe Borca. Stojanović. Po desnoj strani, evo lopte za Pavlovića, Pavlović, gol, ali ipak offside. Odlična akcija domaćeg tima, međutim podignuta zastavica za domaće Pavlović. Pavlović, evo lopte za Simića, kratak je bio Simić. Simić, ali prava je lopta išla u naručje golmana. Evo lopte sada za Pavlovića, Pavlović, lopta na levu stranu za Anđelković, Anđelković. Simić, Pavlović i Conica unutra, Anđelković. Simić. Simić i da li je gol? Traže domaći da je gol, da je lopta prešla gol crtu. Lopta ka Coniću, Conić. Đorđevića, evo, pete, dobra lopta. Tadić, centar, šut Pavlovića uz oboren udarac Lazića pored gola. Da vidimo. Lopta na Pavlovića, Pavlović je nogom zakačio preko gola. Simić, tačno naručje golmana. U ovom trenutku sudija Lazar Pršić iz Kruševca označio kraj derbi meča.